Poštovani gledalci Televizije 5, assalamu alaikum. Dobrodošli, tu vam želimo u još jedno naše druženje u okviru serijala Islam i život. U ovoj emisiji govorit ćemo o temi Kur'an kao muđiza. Govoriti o Kur'anu časnom je svakako uvijek velika počast. To je Allahov uzvišeni govor i mi smo sretni i zadovoljni što nam je Allah Đalšanohu omogućio da možemo čitati, učiti njegov govor, sa razumijevanjem ga primjenjivati u našoj svakodnevnoj praksi. Naravno, u tumačenju Kur'ana potrebni su nam naši uvaženi alimi. Sa nama u studiju je naš uvaženi alim, profesor dr. Almir Fatić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Esalamu alaikum, uvaženi profesore, dobro nam došli. Alaikum, salam, bolje vas našao i naravno koristim priliku da poselamim sve naše gledalci. E, profesore, svakako smo svjesni da je Kur'an sam kompletan, ili tako kompletna muđiza, čudo koje nikada niko neće moći do sudnjega dana opovrgnuti niti jedan njegov harf. Mm. E, za početak, evo, možete li nam reći šta je to muđiza? Možete li nam prevesti ovu riječ, naravno, koje su njene vrste? Pa, Kur'an je, kako ste kazali, čudo nad čudima. Ja imam običaj kazati knjige nad knjigama. E, riječ muđiza dolazi od arapskog glagola eadžeze juđizu, što znači biti u nemogućnosti, biti nemoćan, biti slab. Muđiza je jednostavno znači čudo. I islamski učenjaci kada definiraju ovaj pojam, oni postavljaju tri uvjeta da bi nešto bilo muđiza. Da bi bilo nešto čudo koje je podpomognuto da tako kažemo, od strane svevišnjeg Allaha. Znači, to čudo mora da krši ustaljeni poredak, poznati nama poredak stvari u svijetu kojeg mi poznajemo. To je ono uzročno-posljedični odnosi. To je prvi element definicije muđize. Drugi je da to bude upućeno kao izazov onima koji posmatraju, koji su tu, recimo. I treće jeste da to oni koji posmatri, odnosno oni koji su izazvani, ne mogu opovrgnuti, ne mogu to jel, uraditi. Zašto kažem da je potrebno da imamo ovu definiciju, odnosno da znamo elemente? Zato što recimo u islamu postoji jedan drugi termin, keramet, keramat i gdje također je nadnaravne ili neobične stvari koje se odnose prije svega na one koji istinski slijede Božijeg poslanika Muhameda alejhi i bez slijedanja suneta Muhameda alejhi nije moguće da čovjek ima bilo kakve keramete recimo imate onda recimo treći ovaj pojam ili termin to je termin sihr i gdje mi također uočavamo neke neobične pojave tu ili čine ili dijela ili postupke. I oni koji poznaju sada fizičke zakone, oni ovaj, mogu to izvesti nešto što se nama, recimo, koji to ne znamo, čini da je to nešto neobično, čudesno i tako dalje. U tom smislu je važno da pravimo tu razliku između, dakle, ova tri termina u islamu koja mi čujemo i u bosanskom jeziku mi imamo evo, pojam u džizu, mi to ne prevodimo i možemo prevesti kao nešto što je, znači, nadnaravno, nadnaravnost neoponašivost, recimo kada govorimo o iđazu, iđazu Kur'ana, odnosno muđizi Kur'ana. Uh, islamski učenjaci su nadalje podijelili muđize na dvije vrste. To su one muđize osjetilnog karaktera, koje su imali boži poslanici prije Muhameda ala i Salama. Imao i on neke osjetilne muđize. Uh, recimo, sjećate se, u Kur'anu se govori o djelbasanju mm, Ibrahima ala i Salama u vatru i po fizičkim zakonima ta vatra je trebala da sagori Ibrahim a.s. Međutim, ona ga nije, nije ga dotakla jednostavno. Znači, to je čin muđize, odnosno oni koji su tu bili, koji su gledali to, oni su mogli se uvjeriti u to da njega ne dotiče vatra, da vatra na, na njega ne utječe. Što znači da je u tom momentu prekinut taj uzročno posljednični poredak stvari koji je nama poznat. Ili recimo imate muđizu Isale i Selam. Muđize. Kada on liječi one oboljele gubavce, ne znam, kada čak mrtvaca oživljava. I na svim mjestima u Kur'anu gdje se to govori, spominje se da je to bilo biznila po božijem naređenju, po, Božijom, po Božjoj naredbi, po njegovom odobrenju. Znači, poslanik koji izvodi čin muđize, čuda, čudesn, nečega čudesnog, on to ne izvodi po svom hiru, po svom htijenju, nego to čini Božim, Božim dopuštenjem. Recimo, kod Musa, i selam, imamo njegovo onaj kojim je on ono more samo udario i onda se ono razdvojilo. To su bile, dakle, osjetilne muđize koje su upućene moćima ljuskog osjetila, fizičkih osjetila jednostavno i to, to one su trajale u tom vremenskom momentu ili vremenskom periodu dok su bile izvođene i oni koji su bili prisutni, oni su mogli to vidjeti. Mi sada za temu džize Musaova, Bil Musa Selam i Isa alaihi znamo Ibrahim alaihi i drugih poslanika znamo na temelju Kur'ana. Kako, je to, kako je to bilo? Rekao sam, Mohamed alaihi Selam naš poslanik, je također imao muđize osjetilne karaktere, osjetilne naravi, kako se u predajama hadijskim navodi i u drugim makajskim dijelima gdje se taj pojam muđize detaljno objašnjava ili tretira, Uh, tu se spominje, recimo, uh, da je u njegovoj ruci su kamenčići činili tespih dragom Allahu. Pa, recimo, druga muđiza osjetila na Muhammed a.s. da je on u jedne prilike nahranio veliki broj ljudi sa malo hrane. Pa treća, recimo, da je onaj panj sa kojeg je on držao hudbe, hudbe da je on ovaj zajecao jecanje panja. imate onda, recimo, mada Kur'an to spominje, imate onu muđizu ovaj, cijepanja mjeseca, in kakul kamer. Ovaj, to se recimo desilo noću, nisu mogli svi vidjeti koji su bili u Mekiju. Oni koji su bili budni, koji su bili na polju, oni su vidjeli. Zato recimo ta, to je, ta osjetilna muđiza i ona ne dosježe stepen tevatura. Jer nije masovno se vidjelo to, nego, nego je vidio tu, to čudo tu muđizu su vidjeti. Danas starovni pomagali, možemo to vidjeti, ostali e, su tragovi. Tako je, danas mi možemo to vidjeti i ovaj tako dalje. E, to su bile osjetilne muđize Mohameda ala i salama. E, to je dakle ta prva vrsta muđiza o, kojoj, o kojima govorimo. Druga vrsta muđiza ili druga vrsta muđize jeste takozvana racionalna muđiza. I to je muđiza koja je data Mohamedu ala i I ta muđiza jeste Kura, koji je Božji govor. Dakle, on je čudo, On je nešto nadnaravno, nadprirodno i s tim čudom, Muhammed A.S. je sada, odnosno svevišnji Allah, preko Muhammed A.S. on je izazvao sve ljude, svo čovječanstvo, da donesu nešto slično tom izazovu, tom, tom čudu. I ova mudžiza uh, racionalne naravi, to jeste Kur'an, upućen je sada ljudskim moćima m, intelekta. Upućen je ljudskome razumu. Ovdje ima jedna mala e mali izzetak Kur'an ili ova ova, ova racionalna muđiza Kur'ana ona ne ruši nikakav poredak uzročno posljedični u svijetu nego ovdje imamo taj slučaj da mi što više znamo o prirodi koja nas okružuje, što više znamo o kosmosu, što više znamo o ljudskom tijelu, mi zapravo tada ako čitamo Kur'an mi ga bolje razumijevamo i bolje ga znamo. I ovdje samo da spomenem još da je Kur'an taj Dakle, to, to je slučaj samo sa Kur'anom u historiji ljudskog roda. Nijedna knjiga nije uputila izazov, recimo, da se nešto donese njoj slično. To je samo slučaj sa Kur'anom. I taj, uh, taj izazov je išao postepeno. U prvima, uh, kako se kaže u turi, tur, ajetu, tu bi hadithi mitlihin kjanu sadikin, gdje su izazvani arabljani toga doba da donesu nešto slično cijelome Kur'anu. I ovdje je jedna napomena važna za razumijevanje ovoga o čemu govorim, a to je da su muđize, predhodni boživi poslanika, ove osjetilne, da su one bile iz onoga domena, iz one oblasti ljudske gdje su ti narodi bili najznaniji, uh, naj najdominantniji, najbolje poznavali to. U vrijeme Musa, u, u vrijeme Musa, ale i Selam, čarobnjaštvo je bilo na vrhuncu. U vrijeme Isale i Selama, uh, medicinski, kao jel, li, tretmani, liječenje su ovaj, napredovali tako dalje. ovaj. Tako da su i iz tih upravo oblasti ljudskoga duha ili ljudske aktivnosti, u, u je li, taj poslanik njih izaziva, odnosno pokazuje im čudo džizu u tom domenu. E, ovdje, budući da su Arabljani bili, kako jedan pisac kaže, draguljari riječi, da su bili vrlo elokventni, moćni u svom izrazu. Pa zamislite u 7. 6. stoljeću, zamislite, oni su imali festivale poezije, pjesništva, recitirali, takmičili se, imali više vrsta proznog govora, poezije više vrsta, imali su taj kićeni govor, imali su one kahine, proroke, vračare, koji su nešto mumljali, gatali, bajali. Znači oni su bili zaista u tom domenu retorike na vrhuncu u to doba. I sada Kur'an upravo, evo da razumijemo taj, taj sada kontekst, Kur'an dolazi u jeziku ljuskom, arapskom jeziku, odnosno on je božanska objava. I njih izaziva na tom polju i zato im Kur'an ovdje u prvoj fazi kaže felijetu bi hadisi mitlin kanu sadikin da donesu nešto slično njemu. A onda uh, ide dalje protok vremena i protok objave pa onda se to svodi na 10 uh, ajeta. Em je kulu kul fetu bi suveri mitlihi mufterajatin. Oni su govorili izmišlja To je izmišljotina koju on izmišlja Mohamed Ali Salam, Kur'an, ili da je to nešto od nekoga naučio. Kur'an onda kaže, e pa deder vi doneste uh, sličnih njemu deset sura izmišljani. Znači, nakon čitavo Kur'ana svelo se ide sada deset, drugi nivo izazova. Pa onda protokom vremena, nakon nekog vremena, imamo sada treći nivo toga izazova, a to je doneste makar jednu suru. Vem kuntum fe rebi mima nezen ala abdina bi sureti mi mislili. Dakle, doneste makar jednu suru sličnu Kur'anu. I to se odnosi sada na makar bila to kratka ili duga sura, pošto znamo, kako kažu komentatori Kur'ana, najkraća sura u Kur'anu je sura El Kevser, koja ima samo tri ajta. A imam sujuti, on je to lijepo izrazio jedan, u jednoj knjizi, on je rekao, svaki ajet je muđiza. Svaki ajet u Kur'anu je čudo. Što znači da imamo 6660 ovaj, čuda dakle, kada učimo ili, ili ovaj, čitamo Kur'an. I na koncu, kako ovaj Kur'an sad ta izazov zaokružuje, mada je on otvoren još uvijek i on je ta izazov i traje do sudnjega dana. I Kur'an, dakle, zaokružuje to sada ova izazov riječima ova, kada se objavljuje ajet kul li nič temeati linsu al džinnu ala en jetu bi, haze, bi misli hazel Kur'an la jetu ne bi misli voli kane badu badin zahira kada bi se reci svi džini i ljudi sakupili da donesu nešto slično Kur'anu ne bi to mogli ne bi to mogli donijeti, pa makar jedni druge pomagali. I evo, mi svjedočimo zapravo kroz ovu čitavu našu historiju ljudsku od Muhameda a.s. od objave Kur'ana posljednje pa do danas, da ljudi jednostavno nisu mogli, nisu u stanju, Kur'an je to im rekao i tada, da to nikada neće moći biti u stanju donijeti tako nešto što je slično Kur'anu. Evo profesore, svakako zanimljivo bi bilo da, obzirom da ste spomenuli Arabljane i to vrijeme kada je Kur'an spušten ili kada je sura po suri ili ajed po ajet objavljena poslanikom Muhameda s.a.v. No. Zanimljivo bi bilo da nam kažete kakva je reakcija bila onih koji su slušali Kur'an u to vrijeme, I možemo konstatovali smo ili tako da je... Kur'an sav muđiza. Naravno, sve što koji dan prođe, tako možemo reći da je sve veća i veća muđiza, jer je opstao do, evo, do sudnjih dana će ostati, nikomu nije mogao jedan harf opovrgnuti, mm. čak i nauka savremena. U bilo kojem smislu to su čuda na čudima kojima možemo samo da se divimo i da učimo, da ima nam i počas svakako što možemo to da učimo. Poznato je da je vrijeme poslanika, Ali selam, da su oni uh, u početku začepljali uši, da su izbjegavali na svaki način, uh, pokušavali su da mumljaju dok uh, se cizira Kurani. Jer je tako bio jak, snažan, da je oborio sve one njihove, uh, njihove uh, nekakve pojezi, ali koje su bilo u to vrijeme. Možete li nam reći kako su oni konkretno to prihvatili i zašto su to tako na, na neki način razumijevali? Da. Vidite, ja imam običaj kada govorim studentima o tome, kažem im ovako jednu rečenicu, ovaj, jednostavno, Kurani njih šokira. To je bio šok kada doživite neki šok. To je to se dogodilo Arabljanima u 7. stoljeću objavom Kur'ana. Oni nisu mogli povjerovati uopće šta se to događa, kako da to objasne i onda uh, su pokušavali da to usporede sa onim što oni već imaju u svom iskustvu jezičkom. A šta su imali? Rekli smo imali su imali su poeziju. Imali su poeziju. I, I to vrlo na visokom nivou. Dakle, tu su umjetnost razvijali sve strano i veliki poznavalaci, poznavalaci su bili poezije i drugih oblika izražavanja, zaista. Pa su onda u jednom momentu kazali, ah, to je Muhammed Ali Salam je pjesnik. Imajući na ovom komparaciju onog pjesništva kojeg su oni poznavali i oga što govori Muhammed Ali Salam, odnosno objava koju on prenosi Kur'an. A onda imali su, ovo sam spomenuo također, imali su tako, svoje vračare, one kjahine. Inače, uloga kjahina u arabganskom društvu tog doba je bila vrlo zanimljiva i jaka i moćna. Oni su, recimo, ako pjesnici su bili tada u to njihovo doba poput javnog mnijenja. Odnosno, oni su poput, poput medija današnjih stvari. Oni su formirali javno mnijenje. A ovi su vračari, kjahini, kuhan, kurani spominje, Oni su ovaj vračali, gatali e, i njima su dolazili ljudi, pogotovo bogati, ko, o, i od kojih su oni tražili da im proreknu sudbinu, ili da, da vide da li da upuste se u neki biznis ili ne, da li da pokrenu neki rat, taj lokalni, plemenski ili ne protiv nekog neprijatelja. Pa da li je, šta će neka žena roditi ako je trudna, da li muško i žensko. A onda su ovi mumlali, nešto gatali nerazumljive riječi izgovarali, namjerno izgovarali te nerazumljive riječi kako bi ostavili dojam kod slušalca, kod tih koji su im, im došli. Da bi oni kazali, a oni nešto znaju. Ovaj. Da, da ne dunim dalje o okay, ovaj zato njih Kur'an spominje i spominje recimo puno ovaj zvijezde, jer oni su ovaj, to povezivali svoje znanje navodno sa zvijezdama, odnosno da zvijezde kazuju njima, odnosno položaj zvijezda, a te... A pre, a, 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 onda informacije im o tim zvijezdama, odnosno o sudbini navodno čovjeka, donose im džini. Tako da ima ta, ta, taj odnos kjahina, džina i tako dalje. Oni su i to kazali, a to je govor toga. Ovaj. Možda najbolja ilustracija na, na, na to pitanje kao odgovor bi uh, bio taj da imamo slučaj Velida ibn El Mugira jednoga, pa on je bio tada multimilijardir možda. Velid ibn El Mugira zvao se, On imao tri sina, jedan od tih sinova je Halid ibn Velid, kasnije će on primiti islam. I drugi je primio islam, ne znam, nisam siguran za ovog trećeg da li je primio islam, nisam, nisam pronašao. I on je, on je bio tada dakle, mu, o, veliki poznavalac arabijanskog pjesništa, poezije. I onda kada se pojavio Muhammed a.s. I, i, i govorio im, citirao Kur'an, bližio se tadašnji hađ njihov. Oni su imali hađ prije Islama također. I o, dolazili su ljudi, čulo se već o Muhammedu alaih i sada oni od, odlaze jedna grupa veli dubnje al mugireu da ga pitaju kako će oni kazati šta je ovo što govori Muhammed alaih Kako će ovim ljudima kazati šta je to? I onda on njima kaže kao stari mudrac, hajda čujem vas šta vi kažete, šta vi mislite. E onda su, jedan je kazao, pa on je pjesnik. On, njima kaže, on njemu kaže, ne, nije. Kako nije? Pa ja znam sve vrste pjesništva, ne spada ni u jednu tu vrstu, ono što on govori. Ovaj drugi kaže, pa to je govor kjahina, to je govor vračara, prorica, pr predskazatelja, proricatelja. Ne, ne, kaže, mi ovaj, znamo njihove govore i znamo kako oni mumlaju, kako gunđaju, kako nešto narazumljivo izgovaraju, kod njega to nema. Onda treći kaže, pa on je onda čarobnjak neki. O, o to što oni izgovaraju, to su neke čarolije. Nije, kada znamo mi kako ovaj, čarobnjaci izgovaraju. Još su neki čak ovaj kazali, pa on je, on je pod ucajem džina. Da on govori nešto što on ne razumi i tako dalje. I, nakon oni su sve to što su imali kazali, a ovaj veli Dibnjel Mugire stalno negira. Nije to, nije, nije, nije. nije. Pa onda on njemu kažu, pa dobro, hajde, reci nam ti ovaj. I onda je on izgovorio jednu rečenicu, nekoliko rečenica, one su zabilježene u literaturi i u tefsirama, komentarima Kur'ana, zaista u ovom govoru ima slasti. To su njegove riječi. Misli na kur'anski govor. Ima slasti. Poznajem sve vrste govora, arabljansko, pjesništva, rimovane proze. Ništa ovome nije slično. Najbliže bi bilo da mi kažemo, kaže Veli Dibnjali Mugire, da je to govor čarobnjaka, da je to siher, siheru in kako se stoji, kako stoji u suri Almud no Desir koja o tome govori, siher, čarolija koja se nasljeđuje. Znači, aludirajući time da je Muhammed a.s. neko naučio čaroli, čarobnjaštu, da mu je, da li iz Egipta neko je došao tu, iz stadog Egipta, pa ga je naučio, da li iz Babilona, to, pošto se Babilon uzima, recimo, kao kolijevka, čarobnjaštva i da je on naučen jer kaže veli ibn Mogire mugire jer njegov govor to je govor koji rastavlja čovjeka od čovjeka, čovjeka od supruge, ne znam, čovjeka od njegove porodice i najbliže najbliže bi bilo da mi kažemo da je to zapravo Muhammedov alisalam govor, da je to nešto što on govori. To su bile riječi veli da ibn al-mugire koji je tako ocijenio kuranski govor i oni ovo što ste spomenuli sa oni su, jel Kur'an, ovo što ste kazali, začepljali u svoje uši ovaj, da ne čuju, pa pravili buku, kako se kaže u Kur'anu. Ovaj. Zašto? Zato što su oni vidjeli da taj govor mijenja ljude, da utječe na ljude. I nisu željeli da to priznaju, nego su htjeli da to ignoriraju. Da kažu, ne, nemojte tu uopće slušati, nije vrijedno pažnje. Zapravo oni su, Pa imate u izvorima našim u literaturi, recimo Ebu Džehl, noću dolazi pred prozor Muhameda Ali isalama, i sluša njegovu učenju. Pa se susreo recimo sa Velidom Ibn El Mugirom, pa jedni drugima obećaju neće više, pa opet dođu ovaj. Jer oni su vidjeli, e eh, sad, nije snaga Kur'ana u njegovim rimama. Imaj, mi kad učimo ovaj, to, to je Imamo taj... Tako, to, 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 to neki savremeni autori zovu ovaj kuranski muzički iđaz. Imate to. Dakle, kuransko čudo muzikalnosti koje Kur'an ostavlja i to, to, to čudo ostavlja traga na ljud. Ali šta Kur'an, koja je snaga Kur'ana pored toga što ima činjenicu toga bereketa, blagoslova, moći koju mi ne možemo objasniti kad nešto nam u životu se događa više nego ono što smo mi očekivali od toga zato što je to govor koji je istinit koji je istinit i koji naravno dolazi od svevišnjeg Allaha i koji je jer imate recimo kada pratite kuranske ajete to je to je jedan od aspekata kuranskoga iđaza, kuranske čudesnosti a to je takozvano el džezale na arapskom jeziku a to je izražavanje moć, jer nema niko da od ljudi da je u stanju da kaže ja sam vladar nebesa i zemlje. Ima li iko od ljudi da kaže ja sam vladar sudnjega dana? Može li iko od ljudi kazati ja ću kada ova zemlja se raspukne tu zemlju uzeti u svoju šaku? Niko. Nema toga čovjeka nikada, ni će biti koji će moći ovaj, a kad čitamo koji će moći tako se izraziti, E, dakle taj moćni izraz Kur'ana i to je ono što su oni uočili i što mi kasnije ovaj u, u nauci u, u tumačenju Kur'ana zovemo uh, el jazul bedi uh, en, odnosno en nazmul bedi dakle to je jedno ovaj zadivljujuće ustrojstvo Kur'ana u tom formalnom smislu dakle u tom jezičkom smislu e sada ovaj dakle imamo taj aspekt je li kur'anske čudesnosti njegova forma kako je on koja ne liči ni na jednu formu koja je bila kod Arabljana u vrijeme njegovog objavljivanja, ali elemente tih formi Kur'an nekako oblikuje, uzima pa onda oblikuje, tako da ostavlja traga na slušaoca sami izgovor tih kur'anskih riječi, a onda je to sada povezano svakako sa kur'anskim značenjem. I druga, sada dimenzija i džaza, ako jel, tako mogu kazati, to je sada njegov sadržaj koji ono šta se nalazi, šta se nalazi u Kur'anu. Jednostavno da zaključimo ovo pitanje, odnosno odgovor na vaše pitanje. E, svi su tada Arabljani i kasni do, do, do naših vremena priznali tu neobičnu, tu čudesnu snagu kuranskog izraza, kuranske riječi. Imate jednog čovjeka koji se zvao Džubej Ribni Mutim, to kod Buharija možete naći, ovaj, on je primio islam, i ne samo on, samo na osnovu slušanja Kur'ana. to je, ja mislim, sura Tur bila, Muhammed a.s. je učio na Akšam namazu. I on je to čuo učinje samo. Pa sjetimo se kako je Hazreti Omer, veliki Omer, halifa, a kako je on primio islam. On je jednostavno uzeo ovaj, one redke, odnosno papirus, gdje je bila ispisan početak sure Taha. I on je to. E, to je taj šok. To je to nešto što Kur'an ima, što druge knjige jednostavno, pogotovo naše ljudske knjige, nemaju tu moć da čovjeka preobrazi. Znači, ta istina koja je u Kur'anu sadržana, božanska istina, ona je promijenila živote, recimo, ljudi tada u Arabi, 7. stoljeća. Kao što je Kur'an mijenja živote ljudi, evo, unazad hiljadu i često i više godina, i danas mijenja živote mnogim ljudima i kao što će to činiti u budućnosti. Tako je, profesore, zanimljivo je zaista ta činjenica u to vrijeme. Ljudi su zaista bili svjesni da je to nadnaravno nešto, da je to nešto što nikada nisu mogli čuti i vjerovatno neće imati priliku nikada da izgovore, ali ipak su ostali oholi, ipak su ostali obraženi, nisu tijeli, možemo reći, izgovoriti ovaj drugi dio šehajete, iako srcem znali da je Tako. islam istina, ali zato jeste šehadet taj ključ kada se izgovara jezikom i srcem povjeruje, kao što to faraon u svakom smislu je znao kada me Musa ali selam došao sa čudima. Zato se, evo, možemo pozvati na neke od tih ljudi koji su živjeli u vrijeme poslanika Salavahu alihi ali ipak nisu primili islam kao što je bio poslanik u Amidža Ebu koji je sve znao, vjerovao je to ipak iz nekog neke, nekog stida, neke svoje mm -hmm. e, možemo reći e, u to vrijeme tog nekakvog e, dak, ne, teško je naći pravi izraz ali nekakav ponos, možda lažni, koji je bio u njima, ipak na kraju nije izgubio šarijet. Zaista bilo je bilo interesantno istražiti to vrijeme, zbog čega su ljudi takvi, a i danas se to isto dešava. I danas imamo takvi ljudi koji znaju da je nešto istina, međutim nešto da priznaju. Profesori, mi ćemo ići na kratku pauzu i vratit ćemo svakako našoj temi. Poštovani gledalci, vi pratite serijal Islam i život. Govorimo o temi Kur'an kao muđiza, a naš kost je profesor dr. Almir Fatić, profesor na Fakultetu islamske nauke u Sarajevu. Vrlo brzo ćemo se ponovo vratiti u program. Ostanite u Televiziju 5. Vraćamo se ponovo, oni gledalci, u serijal Islam i život. Ovo je emisija u kojoj govorimo o Kur'anu o kao o muđizi. A naš gost je profesor dr. Almir Fatić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Profesore, koji su to aspekti kuranske muđizije kada gledamo kroz prizmu, možemo reći, nepoznatog iz prošlosti, jer nam prošlost nije poznata osim onako što je u Kur'anu zapisano i predstavljeno, i naravno putem Hadisa poslanika Salavahu alaihi wa sallam. Zatim kada gledamo taj Kur'an kao naučnu muđizu u sadašnjosti i naravno u našoj nepoznatoj budućnosti koja nam je apsolutno nepoznata osim opet onog što je došlo putem objave. Da, Kur'an, to su učenjaci Islama primijetili vrlo rano, govori o tri aspekta vrlo izazovna i vrlo otkrivajuća za nas, a to je, govori o onom što je nama nepoznato, recimo, u kontekstu prošlosti. Pa kada se vratimo, recimo, u vrijeme Mohameda, kada to dolazi, objavljuje se, i Kur'an na neki način to ističe ovaj tilke ba ili gajbi nu hi ha to su vijesti gajba koje mi tebi objavljujemo ma te ta'lamu anta wala qawmuka min qabl hadha ti tvoj narod to niste znao tako, tako kaže Kur'an što znači da sve one vijesti o Adem ali selam o poslanicima o prijašnjim narodima o događajima koji su se dogodili prije Muhameda ali selam sve ono ta ta historija Uh, to je sve spada u, u ovu prvo dakle u nepoznato uh, u, iz prošlosti koje sad Kur'an danjuje otkriva donosi ispravlja ono što što eventualno ljudi znaju ili, ili pogrešno znaju ovaj i to je na neki način ta, to čudo Kur'ana zaista jer mi imamo sad te informacije o tim događajima o o faraonu o Musau i selam za koje ne bismo ovaj mogli imati ili ne bismo im ovaj imali tu vrstu informacije ovaj tačne u toj meri da nam nije izvora Kur'ana to je jedno drugo imamo kada Kur'an govori recimo nepoznato u sadašnjosti gajb, ovaj recimo u vrijeme Muhameda i selam Kur'an njemu, recimo, ili govori nešto što njemu nije poznato jednostavno. Kao, kao što i, i prošlost. I, I sadašnjost nam može biti nepoznata u stvari. Recimo, primjer jedan iz sure Eteube, koja inače sura koja otkriva te mahane licemjera u to vrijeme. Kada su licemjeri zajedno sa jevrejima nekim napravili onu džamiju, Mezeđi Dirar, tako zvana, u, u mjestu Kuba, napravili su onu džamiju, gdje su kao za namaz, pa za siromašne da mogu doći da tu prespavaju. I tražili su od Muhameda alaih da on u to klanja dođe. I Kur'an, veledine tehazum mežđiden diraren va kufren. Kur'an kaže da je to, dakle Muhammed alaih kaže, da je to džamija koja je napravljena na kufru, na nevjerništvu, na razdoru vjernika, Betafrika ben menin sadan i kao zaseda tako dalje ovaj Muhammed ali su sa nam to ne bi znao jednostavno I, i on ne bi to mogao znati da nije mu objava to kazala ova. e sada imamo ovaj treći dio taj segment je vrlo zanimljiv a to je Kur'an govori o nepoznatom u budućnosti. Ovdje imamo dvije vrste budućnosti u Kur'anu kada je u pitanju to nepoznato, a to je ona bliska budućnost koju su oni imali tada, U vrijeme objavljivanja Kur'ana i kasnije, naše vrijeme recimo, do nas, pa poslije nas sada, ove generacije. Evo neke primjere da spomenemo. Recimo, Kur'an je u Meki objavljen je ajet sa juhzemu džem uvajuvalune dubur. Skup će biti poražen i oni će se dati u bijeg. To je objavljeno u Mekki, kada je muslimana malo, kada su poniženi, potlačeni, jadni. I onda je Omer Hazretuje, kada je taj ajet objavljen, kako, šta, šta se ovo govori ovdje, ko će biti pobjeđen, ko će biti pobjednik. Mi smo, mi smo nemoćni muslimani, šta mi možemo? Dakle, tu je najava da će najava zapravo bitke na bedru. A dakle, o to mi niko nema još ništa, ovaj, niko ne zna u stvari, kako će iznati. A onda još jedna potvrda dolazi ovaj u, u suri El Kalem, čini mi se, a to je Senesimuhu aler hurtum, kada se kaže mi ćemo njemu utisnuti biljeg na nosu. A ovdje se radi, ponovo spominjao sam ga o Velidu Ibn El Mugirev taj ljuti neprijatelj Islama. Koji On je s... smatrao da, njemu, da je njemu trebao Kur'an biti obrad. Da, čak i to je imao ovaj. I ovdje sada jedni komentatori kažu da je to zapravo to je tu se navjestilo da će on kako će on završiti pa su ga pronašli mrtva u bici na bedru i da je tačno mu na nosu ovdje bila rana i da je on tako zapravo obilježen ovdje je interesantno sa jezičke tačke gledišta nema puno vremena da ta ja ta analiziram recimo hurtum na arapskom znači doslovno njuška Kur'an je upotrebio ovu riječ za njegov nos kako bi istakao ovo o čemu smo govorili malo prije ste vi spominjali, a to je taj izuzetna arogancija koju je on imao. I to je njih uglavnom sprečavalo da, da, da prihvate islam. Aro, velika, visoka arogancija. Pa u arapskom jeziku, čak evo, i u našem jeziku mi imamo za arogantnu osobu, kažemo, šta si podigao nos? I ovdje, dakle, šta je, o čemu se ovdje radi? Dakle, ako se vratimo u to vrijeme mekansko, kada dolazi ovaj ajet, o skupu koji će biti poražen, pa da će biti obilježen na nosu taj jedan od neprijatelja Islama, mislim, to tada niko nije mogao pomisliti. Ali to se realiziralo sada u skoroj budućnosti. Dakle, došla je bitka na Bedru i to se onda ostvarilo, realiziralo. Imate, recimo, taj slučaj. Pa zatim imate, recimo, slučaj kada Kur'an govori o Uh, recimo uh, Bizantincima i njihovoj pobjedi. Gulibeti Rumfi, fi adnel min badi galebihim se jaglibun fi bid i U vrijeme, znači, u Mekki dok su muslimani, odvjela se jedna čuvena velika bitka između Perzijanaca i Bizantinaca gdje su Perzijanci pobjedili i to je obradovalo mekanske idolopoklonike, pošto su ovi bili obožavoci vatre, ovi su idolopoklonici, tako su im bili bliži. Muslimanima su bili bliži Bizantinci. Odnosno, da, jer Bizantinci, pošto su oni bili kršćani, odnosno vjerovali u knjigu, imali božansku knjigu. I ovaj, Kur'an sada u, u, to vrijeme obznanjuje da će uskoro biti oni on, on, ovaj poraženi Perzijanci, odnosno da će Bizantinci pobijeti Fibid isinin, i Sinini. Ovdje se upotrebio ta izraz za nekoliko godina. Ovaj. I sada zamislite da neko kaže ovaj unaprijed 7 godina, 10, 5 godinu dana, 5 dana, e eh, ovi će biti poraženi, o, ova vojska će biti poražena, ovi će pobijeti tako dalje. Dakle to niko ne može jednostavno kazati. A Kur'an je na iste kove godine Jel, bit, znači od, od, od 3 do 7, do 9 godina, otprilike to je taj period, ovaj, sedmi godine se desila bitka ovaj, fi, i ovo ovaj, je sada jedan zanimljiv detalj, fi ednel ardi, U najbližoj zemlji se dogodila ta bitka ili najnižoj zemlji. Mogu oba prijevoda. Ovaj. Dakle, dogodila se ta bitka gdje su Bizantinci pobjedili. Ovaj. I tako se ostvarilo to obećanje. Jer su, kada je ovaj ajat objavljen o pobjedi Bizantinaca, ovi ovaj su se idolo počeli smijavati s tim ajatom. Kazali... O čemu ovo govori se? Šta vi to govorite, muslimani? Da će Bizantinci pobijeti, a evo, neki dan ih ovi, ovaj pobijedili. Dakle, to, oni to nisu mogli zamisliti. Ovo, uh, stari komentatori, ovo Edna, Ednel Erd, najbliža, oni su to razumijeli kao najbliža zemlja ovaj, koja, koja, koja je bila Meki tada, ovaj, ne znam, Palestina današnja, ovaj, mrtvo more. Tu, ovaj, a ta bitka se gildova dogodla, a ovo jedna može značiti najniža zemlja. I ovaj, zahvaljujući ovim savremenim istraživanjima, ustanovljeno je zapravo da je ta, to mjesto gdje se dogodila ta bitka, ovaj, da je to najniža tačka na zemlji u odnosu na, na visinu mora, odnosno da je to često, oko, oko 400 metara ispod nivoa mora. Ovaj. I da se upravo tu ta bitka dogodila. Tako da Kur'an ovdje i svojim jezikom i ne samo ovdje i ovaj mnogi drugi slučajevi to potvrđuju kada Kur'an govori jezički ovaj vrlo savršeno precizno a onda sada s naučne strane mi danas možemo naći ovaj to kao dokaz. I evo još jedan treći primjer skratiću ovaj te jel, jel bliže budućnosti ovaj, Kur'an govori a to je objava sure Tebe Teda Ebi Lehebin o Ebu Leheb jer je Ebu Leheb živ ova sura je objavljena on je mogao otići Muhammedu alaihi i izgovoriti kelime šehadet. Dakle, primiti islam. Šta bi to čak Čak znači? i lažno mogao vratiti. Čak, čak i bravo. Čak i da ide to licemirno i da to lažno bude. Šta? Da je to uradio, znači on bi srušio čitav islam. Srušio bi čitav Kur'an. Međutim, naravno, onaj koji objavljuje Kur'an, on je svemoćni i sveznajući i on uzvišen je znao da taj čovjek neće pomisliti da da, da, da to, tako nešto uradi prema Božim poslaniku Muhammedu alaihi wa sallam. I sada, to su ti događaje koje je Kur'an uh, bil najavio u jednoj bližoj budućnosti i koji su se ostvarili svi oni koji evo, to gledaju objektivno, realno, mogu se u to uvjeriti ovaj, da je to zaista bilo tako. E sada, ovaj drugi dio postoji onih ajeta odnosno kuranskog sadržaja gdje se nešto spominje, a što se ostvaruje recimo u naše vrijeme ili ovaj, unazad evo, 100 godina, 150 godina. To prije svega misli na tzv. naučni iđaz. To je, ovaj, uh, to je recimo... Šir... Možete, možete, nam navesti nekega evo, na naučne Evo, evo sad ćemo vizu. kazati. Recimo, širenje kosmosa. Vasema ebenejna habejdi wa inalemusijun mi smo ovaj, nebo sazdali svojom moći i mi smo širitelji. Mi smo oni koji širimo. I tu je najava zapravo širenja kosmosa. Neki su učenjaci kazali da je, evo, ovo jezičko čudo Kur'ana je, ono je istraženo, o njemu je napisano mnoge knjige. Neki su kazali da je ovo čudo Kur'ana, da se Kur'an podudara sa modernom naukom, još veće je čudo. Jer, jer u sedmom stoljeću Kur'an obznanjuje da se svemir širi veliki umovi, Newton, ne znam, Galilei, Einstein, oni, ovaj, niko od njih nije govorio o kosmosu koji se širi. Niko od njih nije zamišljao taj dinamički koncept kosmosa. Govorili su o statičkom konceptu kosmosa. Dakle, Kur'an je prvi izvor, prvi izvor u koji, dakle, jedini izvor koji govori o širenju kosmosa. I sredinu, odnosno početkom 20. stoljeća, uh, otkriveno je 1929. godine, mislim da je to godina otkrića ovaj, da se svemir zapravo stalno, stalno širi. To je recimo jedan primjer. A drugi primjer je recimo stvaranje čovjeka ili zaštita ili čovjeka u majčinom stomaku kroz tri nivoa. Kur'an govori o tome jahluku fi butuni umehatik hakam ibade halke fi zulumatin thalas. I moderna embriologija to potvrđuje u stvari. Moderna embriologija govori o a, a, tri zida koja štite zametak plod unutar majčinog stomaka. Dakle, to je Kur'an, evo, rekao već ovaj, jer u sedmom, u sedmom stoljeću, a moderna embriologija to potvrđuje. Zatim, postojanje ili ovaj, otkriće ovih jagodica na vrhu prstiju, Elen Nejme al Izam vela kadirine ale en nuseuje benane. Ljudi koji sumnjaju u proživljenje, Kur'an kaže, ne, ne, mi ćemo i Njiho, oživjeti njihove kosti i njih, pa čak i jagodice prstiju. Ovo je se otkrilo či, tek u 19. stoljeću. Znači, pogledajte koliko je Kur'an ispred ovaj, te nauke naše, savremeni. I zato je Moris Bikaj, onaj čuveni autor knjige Kur'an, Biblija i nauka, on je na jednom mjestu kaže Kur'an je o nekim pitanjima ispred nas, ispred moderne nauke, deset stoljeća ispred nas, u stvari. Jer, on, jer Kuran govori evo, o stvaranju čoveka, o stvaranju kosmosa, govori o procesima u prirodi, kruženju jel, vode u prirodi, govori o fotosinteziji i tako dalje. Ovaj. Evo, o, o, ovo je slučaj, recimo, iz moderne embriologije. Zatim, iz geologije. Moderna geologija Kuran planine naziva eutada, dakle, klinovima, da su to klinovi. Čovjek u 7. stoljeću je mogao planine samo razumijevati kao neka uzvišenja koja su tu ovaj, na zemlji i tako dalje. Ovaj. Kur'an ima Kur'an kaže da su to klinovi. Tek moderna geologija je otkrila da e, ispod planina, dakle u zemlji, e, znaju te planine biti njihovi korijeni do, od 10 do 15 puta veći ti korijeni u odnosu na ono što vidimo mi kao planinova. Znači toliko je to dole dakle stabilno. I zato na drugom mjestu Kur'an kaže da su planine date da štite zemlju prilikom zemljotreza. Da su one te koje jel, drže, drže stabilnost, stabilnost toga. Dakle, imate još mnogo primjera, možemo navoti. Iz ili dva mora, recimo, koja ili, se... Ili, ili dva ne. mora, tako je, koja se dodiruju. Dakle, te, jel, dva, jel, dvije vrste voda koje se dodiruju, a koje se ne miješaju. Mnogo je ti dokaza za one koji hoće zaista da razmišljaju, koji hoće da razumiju, da svate, da čitaju. E, Kur'an na tako, sa tako malo riječi jednostavno nekada aludira na velike, velike istine, velike, velika otkrića. I zato su neki učenjaci kazali ovaj Kur'an je pretekao modernu nauku u smislu ovih evo, stvari i nije se dogodilo da ni jedna naučna teorija ospori bilo šta iz kuranskog teksta, već naprotiv, samo se to jeli, potvrđuje, ta istinitost. naravno, komentatori Kur'ana koji su tumačili Kur'an prije hiljadu godina, pestotina godina, nisu mogli, nisu mogli te stvari znati, vidjeti. I ono što mi, mi imamo tu, tu, tu prednost da smo evo, u ovom vremenu u kojem nam ta naučna otkrića potvrđuju i naravno samo naša vjera se time uvećava. Nama ne trebaju za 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 vjernika i ne trebaju o, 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 ovo da zna, ali a, pošto mi živimo u vrijeme dominacije nauke i naučnog pogleda na svijet, hteli to ili ne htjeli priznati, je mi živimo u tome, sve ovo što vidimo, ove ove kamere i i ova svjetla, to je rezultat moderne nauke. Prema tome ona je tu, ovaj, ne možemo je osporiti, ali ja molim boga svevišnjeg da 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 Ta nauka se koristi samo za ono što je dobro ljudi. Amin, ako Bog da brojni su zaista blagodati muđize kuranske. Naravno, mi ćemo ih shvatati onako kako je to i Musa, ih selam shvata o gospodaru, samo da mi se srce smiri. Da. I nama se srca smiruje ovo kada slušamo Kur'an, kada slušamo vaše riječi, profesore, koje hvala. ste nam evo prezentirali u ovoj emisiji. Naravno, ja vam se želimo srca zahvaliti i želim da nam ponovo, ako Boga, dođete. Hvala puno i hvala. Poštani gledalci Televizije 5, pratili ste još jedno izdanje u serijalu Islam i život u ovoj emisiji. Govorili smo o temi Kur'an kao muđiza. Vama hvala za pažnju i naravno nastavite pratiti naš program. Esselamu aleikum.